Kružni tok na raskrsnici magistralnog puta Klašnice Prnjavor-Dervinta i regionalnog puta Prnjavor-Srbac smanjit će gužve i ubrzati saobraćaj na ovoj dionici. Uskoro je planirano i otvaranje, a završne radove su obišli predsjednica Srpske Željka Cvijanović i načelnik Darko Tomaš. To je značajna investicija, negdje oko 815-820.000 konvertibilnih maraka koje se realizuje u saradnji, dakle i angažman našeg javnog preduzeća Putevi Republike Srpske. Iza svih takvih projekata stoji aktivizam lokalnih vlasti, traženje lokalnih vlasti, dakle slanje odgovarajućih projekata. Ja sam zahvalna opštini Prnjavor, posebno načelniku i svim njegovim saradnicima u lokalnoj upravi ovdje, koji pokazuju tu vrstu sposobnosti da definišu određene važne stvari, ali isto tako da se izbore za realizaciju određenih projekata. Prvi čovjek Prnjavora kaže da je izgradnja kružnog toka samo jedan od projekata u toku, koji će sigurno privući strane investicije i samim tim otvoriti nova radna mjesta u ovoj opštini. Mi smo otvaranjem autoputa i njegovim završetkom dobili jednu posebnu perspektivu. Opština Prnjavor je još 2010. godine planirala gradnju poslovne zone kod petlje na autoputu i evo svjedoci smo danas da je poslovna zona zaživjela, da mi rešavamo komunalnu infrastrukturu, da već ima 5 privrednih subjekata koji svoje poslovne pogone dole grade, jedan privredni subjekat je otvorio već firmu, drugi je na putu da to učini. Tomaš je naveo da je u planu i izgradnja fudbalskog terena sa vještačkom travom u blizini kružnog toka Navijaci, koje finansira FIFA posredstvom Fudbalskog saveza BiH. On je istakao da je opština Prnjavor u posljednje 3,5 godine imala investicije veće od 11,5 miliona maraka, a oko 7,6 miliona od tog iznosa su finansirane od vlade Srpske i njenih institucija.